U srijedu 26.12. području općine Tešanj, organima općinske vlasti te osnovnim školama u Piljužićima i Jelahu u radnoj posjeti je boravio federalni ministar za obrazovanje, nauku, kulturu i sport, gospodin Damir Mašić, zajedno sa saradnikom za pravno-ekonomske poslove Edvinom Brkićem. O razlozima ove posjete ministar Mašić kaže: posebno mi je drago da sam obišao školu u Jelahu koja objektivno ima i respektabilan broj djece, ima zaista određenih problema koji se tiču izolacije cjelokupne zgrade i svega onog ostalog što stvara dodatne nepotrebne troškove svake godine kad je u pitanju grijanje objekta, i zajednički smo se opredijeli da pokušamo putem odraza da riješimo taj problem. Drugi problem smo također locirali u drugoj mjesnoj zajednici, on se tiče uopće nepostojanja nikakvog objekta zatvorenog za izvođenje nastave tjelesnog odgoja, i pokušat ćemo sanirati jedan objekat koji je bio korišten u namjenu svojevrsnog doma kulture. Pokušat ćemo da sredstvima Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke da adaptiramo taj prostor da bi djeca iz te osnovne škole kako tako mogla da pohađaju nastavu tjelesnog odgoja. Iako je budžet Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Federacije Bosne i Hercegovine veoma mali, ipak će se u narednoj 2013. godini pokušati izdvojiti sredstva za promjenu stolarije na osnovnoj školi 1. mart Jelah te adaptaciju objekta Doma kulture u Piljužićima za izvođenje nastave tjelesnog odgoja. 600.000 maraka ukupan budžet ministarstva, operativni negdje oko 6 miliona, što je u prosjeku više od 10 puta manje od bilo koje kantonalnog budžeta za obrazovanje, ali kantonalni budžeti su opterećeni drugom stavkom, a to se odnosi na plaćanje plata, doprinosa i svega onoga što je vezano za regulisanje radno-pravnog statusa svih onih koji su uposleni u obrazovanju, ali evo kažem, nažalost taj iznos je jako mali, budžet ministarstva je smanjen više od 4 puta u protekle 4 godine. 2008. je on bio 35 miliona maraka, sada je 8, mislim, samo da približimo otprilike o kojim gabaritima govorimo. Federalno ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport je krenulo i sa promjenom udžbeničke politike, kao i sa revizijom nastavnog plana i programa za devetogodišnje osnovno obrazovanje. U momentu kad sam preuzeo ovu dužnost, mi smo imali praksu da je po jednom predmetu, jednom razredu bilo po 5, 6, 7 udžbenika. I onda je potpuni haos bio na terenu, ne samo da se udžbenici za isti razred i predmet, ne samo da se razlikovali unutar različitih kantona, nego su se razlikovali unutar iste opštine, čak i unutar iste škole. Imali ste apsurdne situacije da jedno odjeljenje istog razreda koristi jedne udžbenike za jedan predmet, a drugi razred, odnosno drugo odjeljenje, isti razred u istoj školi, drugi udžbenike. I onda je zaista dovođeno u pitanje, zbog te hiperprodukcije udžbenika, jako puno grešaka je bilo, od materijalnih do funkcionalnih. Zbog jednog takvog sistema imali smo situaciju da djeca nisu mogla nasljeđivati udžbenike, nisu mogla koristiti od svojih najbližih i unutar svoje familije, prijatelja, komšija, rodbine. Jednostavno zanemaren je bio taj i socijalni aspekt na koji mi moramo biti posebno osjetljivi, bar kada je u pitanju nešto što je obavezno. A nažalost ili na sreću, devetogodišnje osnovno obrazovanje je obavezno. I da je ovo normalna država, sasvim normalno bi bilo za nešto što se propiše da je obavezno, da se obezbijedi minimum onoga što je neophodno da bi se savladalo to što je obavezno, a to je prije svega udžbenici. I onda smo mi krenuli sa jednim projektom prvi put ove godine, obezbijedili smo svoj djeci u cijeloj federaciji BiH prvačićima besplatne udžbenike za prvi razred. Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke je finansiralo 50% ukupno tih sredstava, a kantonalna ministarstva preostali 50%, tako da je to bila jedna svojevrsna poruka i dobrodošlica svoj djeci koja započinju nešto što će trajati prilično dosta godina i gdje će oni potrošiti dobar dio svog, da tako kažem, životnog i radnog i svakog drugog vijeka. Ove godine smo se odlučili, odnosno opredijelili 2013. godine, pokušamo da obezbijedimo sredstva i da svoje djeci koja su u stanju socijalne potrebe, koja dolaze iz porodica koja su u stanju socijalne potrebe i objektivno koja nisu u prilici da sama obezbijede
kompletu, udžbenike za osnovnu školu, što je apsurd, ali situacija je takva kakva jeste. Mi smo se opredijeli da pokušavamo ove godine za sve socijalno ugrožene djecu od 1. do 9. razreda da obezbijedimo besplatne udžbenike. Što se tiče koncepta i koncept je jedan predmet, jedan razred, jedan udžbenik, on će se nastaviti. Postigli smo osnovni cilj, smanjili smo onaj šumu kada je u pitanju 9. razred, s obzirom da smo imali aktualan konkurs ove i prošle godine za njega. Udžbenice za 9. razred je znači jedan po predmetu i po razredu, znatno manje košta, upravo zbog toga što su veći tiraži, što se ne rasipa na to, i omogućeno je ono što smo i htjeli, a to je da djeca će moći nasljeđivati udžbenike. On ima svoju potrebnu dozvolu minimum od 3 godine, tako da djeca neće morati kupovati iznova nove udžbenike u naredne 3 godine kad je u pitanju 9. razred. To je važeći udžbenik i ostaće sve dok se ne promijeni onaj nastavni plan i program. I iskreno da vam kažem, čim se završi revizija ovog okvirnog nastavnog plana i programa za 9-godišnje osnovno obrazovanje, kojim je također uočeno dosta nedostataka i koji je star gotovo 10 godina, čim se završi ta revizija, raspisat će se konkursi i za preostale razrede, tako da bi mogli u naredne 2 godine imati zaokružen sistem za sve razrede 9-godišnje osnovnoj školi, a to je jedan predmet, jedan razred, jedan učenik.